alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Hvala Allahu šanu gospodaru svjetova, salavat i selam na imama svih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, selam njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, selam na šehide Bosne i Hercegovine, sve šehide ummeta poslanika sallallahu alaihi wa sallam i na sve one koji slijede put Islama sve do sudnjega dana. Hvala uzvišenom gospodaru koji nas je uputio, a onaj koji gospodar svjetova uputi nema nikoga koga na stramputicu može odvesti, a onaj koji gospodar svjetova ostavi u zabludi nema nikoga koga može na pravi put uputiti. I hvala uzvišenom gospodaru koji nas je počastio Mubarek mjesecom Ramazanom, kroz čiji post učvršćujemo građevinu naše vjere, potvrđujemo naše vjerovanje i u isto vrijeme se približavamo našem gospodaru u želji i nadi da zaslužimo njegovo zadovoljstvo. Allah dželešanuhu nas u suri Alu Imran uči, estağfirullah, ajet na 133. do 136. Vesari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samavatu wal ardu iddat lil muttaqin. I požurite Allahovom oprostu i džennetu čije prostranstvo je isto kao nebesa i zemlja. Koji su pripremljeni za muttekije, koji su pripremljeni za bogobojazni. Jer džennet nije pripremljen za one koji su na položaju, za one koji su školovani, za one koji se nešto pitaju, za one koji imaju imetak, već za one koji su bogobojazni. A onda Allah dželešanuhu nas uči ko su to bogobojazni ljudi. Po našem shvatanju bosanskom, bogobojazan je čovjek onaj koji redovno obavlja namaz, koji ide u džamiju, klanja, to je bogobojazan čovjek. Nije to bogobojaznost. Jer stubovi naše vjere, šehadet, namaz, post, zekat, hadž i džihad, to su stubovi našeg dina. A ti stubovi se moraju učvrstiti nečim drugim. Alladine yunfiquna fis sarai wad darai wal kadimin al qaida wal afin an nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. To su oni koji dijele svoje imetke onda kada su u izobilju i onda kada su u teškoći. I to su oni koji savladavaju svoju srdžbu. I oni koji praštaju drugim ljudima, Allah uistinu voli one koji čine dobro. Jel? فَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. To su oni, znači bogobojazni su oni, koji kada učine neki grije, ili kada se ogriješe o sebe, sebi učine zulum, učine istikvar, zamole gospodara svjetova za oprost grijeha. A ko je drugi mimo Allaha spreman da oprosti grije? I to su oni koji ne griješe svjesno. Či ovo su svojstva, odnosno sifati, onih koji su bogobojazni, koji svoju bogobojaznost svjedoče u praktičnom životu.